Važnost pomjeranja tijela tokom spavanja. Ljudi koji provedu duže vrijeme ležeći u jednom položaju imaju ozbiljne zdravstvene probleme. Ukoliko se određeni dio tijela ne pokreće, vene se mogu začepiti, što za rezultat ima posljedicu nemogućnosti prenosa vazduha i ostalih potrebnih supstanci koje se prenose krvlju, da dopriju do kože, te koža počinje da odumire. Na tijelu se stvaraju otekline. Te otekline koje nastaju ispod kože ili tkiva mogu prouzrokovati ozbiljne probleme. Ukoliko se inficiraju, vode do smrti. Najzdravija stvar za učiniti jeste neprestano mijenjati položaj svoga tijela tako da izbjegnemo pritisak na određenu tačku. Nepokretni pacijenti imaju posebnu njegu te bivaju pomjerani od strane pomoćnika svaka 2 sata. Važnost pomjeranja tokom sna otkrivena je u 20. stoljeću. Ova velika važnost za nas pomenuta je u Kur'anu, Božjoj riječi. I pomislio bi da su budni, ali oni su spavali i mi smo ih prevrtali. Sad na desnu, sad na lijevu stranu. Ovaj ajet odnosi se na mladiće iz pećine koji su spavali nekoliko stotina godina, po mišljenjima 309 godina. Allah također govori da je on prevrtao njihova tijela na desnu i lijevu stranu dok su spavali. Ova medicinska činjenica otkrivena je tek u 20. stoljeću.